Meštani i meštanke Ivanja strahuju od obilnijih padavina zbog izlivanja septičkih jama. Da li će i kada jedno od najnaseljenijih prijepoljskih sela dobiti kanalizacionu mrežu? Za 20 poslodavaca iz Prijepolja Nacionalna služba za zapošljavanje organizovala promociju programa i mera aktivne politike zapošljavanja za 2020. godinu. Najbrojniji poreski dužnici iz Prijepolja su autoprevoznici i taksisti. Podaci su koje je objavila Poreska uprava Republike Srbije. Formirana međuopštinska radna grupa za lekovito bilje i očuvanje biodiverziteta Prijepolja i Bijelog Polja u okviru projekta Poralist. Nacionalne manjine u Republici Srbiji imaju pravo na obrazovanje i informisanje na svom jeziku u cilju zaštite kulturne i vjerske posebnosti, kaže predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić. U sredu umereno oblačno vreme uz povremene sunčane intervale i maksimalnu dnevnu temperaturu do 16 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Aleksandar Minić. U seoskom području opštine Prijepolje ne postoji kanalizaciona mreža. Jedno od najnaseljenijih sela je Ivanje, gde svako domaćinstvo ima septičku jamu. Dok nema kiše, stanje je nekako i podnošljivo, ali problemi nastaju sa svakom obilnijom padavinom. Tada se fekalije iz septičkih jama izlivaju po putu. Pre nekoliko godina urađen je projekat izgradnje kanalizacije u Ivanju. Vrednost radova procenjena je na 188 miliona dinara, ukupne dužine 23 kilometra. Mesna zajednica ima ambiciju da sliku sa papira preslika na teren, te godinama unazad u planu mesne zajednice prva na listi je kanalizacija. Ljudi imaju po 3-4 septičke jame gde nemaju više ni da kopaju. Septičke jame se izlivaju na put. Znači, tu može doći do ekološke katastrofe, do zaraze. Tu nam deca idu svaki dan u školu. To je stvarno katastrofa. Niko ništa o tome ne razmišlja. Ovo polje, to je puno vode, to je puno septičke jama. Mene su dovezli vodu dolje u imanje da bi se spasle kući. I umjesto da se proširuju zasadi voća i povrća, Ivanjem se jedino širi površina pod septičkim jamama. U Prijepolju, opštini koja prema poslednjem popisu broji oko 37.000 stanovnika, ukupna pokrivenost kanalizacionom mrežom je 43% sa ukupno 6.340 priključaka. Ukupna dužina primarne mreže fekalne kanalizacije iznosi 60 km, a nedostaje još 80. Da bi se pokrilo cijelo naselje Prijepolje fekalnom kanalizacijom, potrebno je da se izgradi oko 30 km mreže, a za Brodarevo oko 6,7 km. Procena je da bi sve to sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda koštalo oko 20 miliona evra. Prijepoljska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje organizovala je sastanak sa 20 poslodavaca iz Prijepolja, koji u prethodne 3 godine nisu koristili usluge Nacionalne službe za zapošljavanje, kako bi ih informisali o merama aktivne politike zapošljavanja u 2020. godini, kako na nacionalnom, tako i na lokalnom tržištu rada. Prema rečima direktorke Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Ane Pejović, sastanak je organizovan kako bi se proširio krug poslodavaca koji koriste programe i mere koje nudi Nacionalna služba za zapošljavanje, a sve u cilju smanjenja nezaposlenosti i pomoći poslodavcima u proširivanju svojih delatnosti. Utvrdili smo da postoji jedan broj poslodavaca koji ne konkuriše uopšte ili koji nisu u ovom periodu konkurisali i iz tih razloga mi smo danas organizovali sastanak upravo sa tim poslodavcima da ih informišemo o stanju na tržištu rada, da ih informišemo o programima i merama koje sprovodimo i koje ćemo sprovoditi, za koje očekujemo javne pozive početkom sledeće godine. Sastanku je prisustvovalo 20 poslodavaca iz Prijepolja koji u prethodnom periodu nisu koristili programe i mere aktivne politike zapošljavanja. Očekivanja su slična. Mislio sam da je ovo ovdje šansa neka da vidim, meni trebaju stručni ljudi, trebaju mi i arhitekte, trebaju mi inženjeri, također trebaju mi stručni radnici. Ja znam da na zavodu ima takvih ljudi, ali ja ne mogu da ih plaćam od svojih sredstava
Ja bih hteo da ovde preko zavoda, kao što svi rade, da ja konkurišem, da primim nekoga, da ga zaposlim, da ga obučim. Poslujem tu od 2017. godine, tada sam koristio sredstva kao nezaposleno lice, sad već poslujem kao preduzetnik. Tu sam da bi unapredio svoje poslovanje, proširio delatnost i uposlio još više ljudi ako za to bude prilike. Mislim da su ovo prave mere u pravom gradu, u pravom času, da se zapošljavaju mlada lica i proširivaju delatnosti zaposleni u firmama. U narednoj godini Nacionalna služba za zapošljavanje sprovodit će iste programe kao i ove godine, kaže Ana Pejović, s tim što se očekuje nešto veći iznos za program samozapošljavanja. Od početka godine, kroz programe i mere aktivne politike zapošljavanja, uključeno je 720 lica, za što je utrošeno oko 143 miliona dinara. Među najvećim poreskim dužnicima u Srbiji je i 11 preduzeća iz Prijepolja. Ukupan dug prijepoljskih preduzetnika, aktivnih pravnih lica i pravnih lica u stečaju iznosi oko 584 miliona 800 hiljada dinara. Podaci su koje je objavila Poreska uprava Republike Srbije zaključno sa 30. novembrom ove godine. Među 394 aktivna pravna lica, na 300. mestu je firma iz Prijepolja DOO Karton Pak, koja za porez duguje 25 miliona 864 hiljade dinara, koji se naplaćuje prinudnom naplatom iz novčanih sredstava. Najzaduženiji preduzetnik iz Prijepolja na listi od 2423 preduzetnika u Srbiji je Radisav Pusulić i njegova samostalna ugostiteljska radnja, restoran domaće kuhinje House Air, koji duguje blizu 18 miliona 368 hiljada dinara. Na spisku su i samostalna zanatska radnja Ermine Melunović sa dugom oko 9 miliona 544 hiljade dinara. Slede autoprevoznik Dragomir Pjanović oko 8 miliona 740 hiljada dinara, autotaksi Milikić Ljubiša 5 miliona 271 hiljada dinara, autotaksi Željko Sredojević 5 miliona 93 hiljade dinara, autotaksi Radoslav Petrić 5 miliona 59 hiljada dinara i preduzetnik Draško Drobnjak 5 miliona 54 hiljade dinara. Na listi najvećih dužnika u stečaju, kojih ima ukupno 801, su i 3 iz Prijepolja. To su tekstilni kombinat Ljubiša Miodragović sa 242 miliona 760 hiljada dinara duga, Iris 222 miliona 519 hiljada dinara i Polimlje Trans blizu 36 miliona 540 hiljada dinara. Danas je održan prvi zajednički sastanak Međuopštinske radne grupe za lekovito bilje i očuvanje biodiverziteta, koju čine predstavnici iz opština Prijepolje i Bijelo Polje, a koja je formirana u okviru projekta Poralist. Ovim sastankom zvanično je uspostavljeno zajedničko radno telo Međuopštinska radna grupa, kako je i definisano memorandumom o razumevanju, potpisanim krajem aprila ove godine između dve susedne prekogranične opštine Prijepolje i Bijelo Polje. Predstavnici javnog, privatnog i civilnog sektora sa obe strane prekogranične teritorije trebalo bi da rade na kreiranju zajedničkog sistema za čuvanje, zaštitu i održivu eksploataciju prirodnih potencijala ovog područja. Današnje formiranje Međuopštinske radne grupe treba da stvori taj institucionalni okvir pri kome će predstavnici lokalne zajednice opštine Prijepolje i Bijelog Polja zajednički planirati sve te aktivnosti, zajedno donositi buduća dokumenta strateška koja su obavezna i po zakonu da donose opštine. Rad ove grupe jednostavno treba da pomogne lokalnim samoupravama u tim aktivnostima. Jednostavno da se dijagnostikuju problemi koji postoje u očuvanju lekovitog bilja, u njegovom korišćenju, u njegovoj vezi sa zaštitom biodiverziteta i povezanost sa turističkom ponudom, a ono što je možda i najvažnije na kraju za lokalno stanovništvo, koje su to koristi od lekovitog bilja. Podršku svim aktivnostima pruža Institut dr. Josif Pančić, koji je lider u oblasti lekovitog bilja u Srbiji i na području Balkana. Jedan od osnovnih principa održivog razvoja koji se potencira jeste da se koristi ono što priroda daje, ali da isto toliko ostane i budućim generacijama.
Jedna knjižica će izaći, trebalo je do nove godine, ali sigurno, ako ne do nove godine, početkom januara, gde određeni broj biljnih vrsta 30, koje smo u ovom trenutku, tako da kažem, istakli kao dominantne, koje će biti zastupljene i o kojim će biti rečeno ono što je za njih najznačajnije. Znači, zašto se korište slovo u zvaničnoj medicini, zašto u narodnoj medicini, kako se sakupljaju. Posebni priručnik će biti o načinu sakupljanja i ponašanju, znači onih sakupljača, na terenu. Kao institucionalni mehanizam međuopštinska radna grupa će biti uključena i u ostale aktivnosti projekta kako bi i nakon završetka projekta pokretala inicijative u funkciji održivog korišćenja lekovitog bilja. Prirodni ti potencijali su veliki kod nas, ali nažalost neiskorišćeni, nemamo dovoljno informacija o njihovom značaju. Tako da je ovim projektom se ljudi upoznavaju, znači koliki je značaj i potencijal. Imaće priliku da se upoznaju prvo teoretskim znanjem, a kasnije i praktičnim znanjem. Tako da kasnije mogu sami učestvovati u njegovoj berbi, preradi i može se koristiti u turizmu, takođe u toj gastronomiji, u medicini, kozmetičke svrhe, tako da ljekovito bilje može i liječiti, a boga mi donijeti i neku zaradu. Projekat Poralist na teritoriji opština Prijepolje i Bijelo Polje sprovodi Regionalna razvojna agencija Zlatibor u saradnji sa Institutom za proučavanje lekovitog bilja dr. Josif Pančić i NVO Multimedial Montenegro. Kofinansira ga Evropska unija kroz program prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora 2014-2020. Za očuvanje kulturnog identiteta jednog naroda od posebne je važnosti obrazovanje na maternjem jeziku, što je jedan od glavnih ciljeva rada Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Celokupnu nastavu na bosanskom jeziku ili bar izborni predmet bosanski jezik sa elementima nacionalne kulture do sada je uvelo 39 škola u Srbiji, od toga 3 u opštini Prijepolje. Bošnjačko nacionalno vijeće je sa uvođenjem bosanskog jezika u nastavni plan i program počelo 2004. godine, kada je održan prvi javni čas u jednoj tutinskoj školi. Kao izborni predmet uveden je 2009. godine, a cijelokupna nastava na bosanskom jeziku u osnovnim školama počela je da se uvodi 2013. godine. Sada 26 osnovnih i 10 srednjih škola, kao i 3 predškolske ustanove u Srbiji sa oko 17.000 đaka i predškolaca imaju nastavu na bosanskom jeziku. Zakoni ove zemlje zapravo garantuju ravnopravan odnos nastave na bosanskom jeziku sa nastavom na srpskom u svim segmentima obrazovanja, počev od upisa, zatim finansiranja i na kraju validnosti diploma. Također je u programu i obezbeđena je i polaganje mature na maternjem jeziku, tako da apsolutno ne postoji nikakva zakonska prepreka u obrazovanju na bosanskom jeziku, potpuno je ravnopravnosti sa obrazovanjem na srpskom. Dakle, ne postoji tu nikakva razlika što se tiče općeobrazovnih predmeta. Dakle, mislim na matematiku, fiziku, hemiju, biologiju, svi je to kod nas u nižim razredima i tako dalje. Kada je riječ o maternjem jeziku, čak i kada govorimo o gramatici, dakle, u suštini gramatika postoje male, neznatne razlike, postoje razlike u pravopisu, ali možda jedno bogatstvo, jer djeca na časovima nematernjeg upoznaju se sa srpskom književnošću, a na časovima bosanskog jezika sa svojom i svjetskom, ali i evropskom književnošću. Kada nestane jezika i jezičkih specifičnosti jednog naroda, dolazi do asimilacije i gubljenja socijalnog i kulturnog identiteta tog stanovništva. Nastava na bosanskom jeziku ima cilj da očuva identitet Bošnjaka u Srbiji, ali i da ojača tradicionalno dobre odnose u multikulturalnim zajednicama sandžačkih gradova. Roditelji su negdje u raskoraku između posla i porodice, između trke za zaradom, tako da škola je možda ta koja može da im nadomjesti neke stvari koje smo zaboravili u našoj tradiciji i u našim porodicama.
U ovoj našoj zajednici treba da smo ponosni na različitosti, na različitosti u pogledu nacionalnosti, vjera i svega onoga što krasi našu zajednicu. Iz tog razloga je važno da svi zajedno njegujemo te svoje različitosti. Kada je u pitanju Prijepoljska opština, cijelokupna nastava na bosanskom jeziku prije 2 godine uvedena je samo u osnovnoj školi Svetozar Marković u Brodarevu, dok se u osnovnim školama Vladimir Perić Valter i Sveti Sava odvija u vidu izbornog predmeta bosanski jezik sa elementima nacionalne kulture. Od 5. do 20. decembra u S-Commerce marketima Kondisa Posni Petit Keks 700 grama 89, Menaš čokolada za jelo i kuvanje 200 grama 179, Merix Jurgovan deterđent za veš 10 kg gratis gel deterđent za veš 1 litar 999. U sredu nas nakon maglovitog i hladnog jutra očekuje umereno oblačno vreme uz povremene sunčane intervale. Temperatura će od jutarnja 3 stepena Celzijusove skale u najtoplijem delu dana dostići maksimalnih 16. Prema najavama meteorologa, slično vreme uz povremen umeren do jak vetar i temperature iznad proseka za ovo doba godine očekuje nas sve do kraja sedmice. U nastavku sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili dan za nama. Meštani i meštanke Ivanja strahuju od obilnijih padavina zbog izlivanja septičkih jama. Da li će i kada jedno od najnaseljenijih prijepoljskih sela dobiti kanalizacionu mrežu? Za 20 poslodavaca iz Prijepolja, Nacionalna služba za zapošljavanje organizovala promociju programa i mera aktivne politike zapošljavanja za 2020. godinu. Najbrojniji poreski dužnici iz Prijepolja su autoprevoznici i taksisti. Podaci su koje je objavila Poreska uprava Republike Srbije. Formirana međuopštinska radna grupa za lekovito bilje i očuvanje biodiverziteta Prijepolja i Bijelog Polja u okviru projekta Poralist. Nacionalne manjine u Republici Srbiji imaju pravo na obrazovanje i informisanje na svom jeziku u cilju zaštite kulturne i vjerske posebnosti, kaže predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić. U sredu umereno oblačno vreme uz povremene sunčane intervale i maksimalnu dnevnu temperaturu do 16 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Vesti. Ostanite uz program televizije Forum. Prijatno!